Američki državni sekretar Antony Blinken je tokom sastanka sa premijerom Benjaminom Netanjahom u Jerusalimu pozvao Izrael da iskoristi smrt Hamasovog čelnika, obezbedi oslobađanje talasa i okonča rat u Gazi. Također naglasio potrebu da Izrael poveća količinu humanitarne pomoći u Gazi. Netanjahu je rekao da je potrebna bezbjednosna i politička promjena u Libanu koja bi omogućila siguran povratak raseljenim Izraelcima u svoje domove. Više informacije o posjeti američkog državnog sekretara Izraelu javlja Nur Auda. Javlja se iz Amana jer su izraelske vlasti zabranile izvještavanje Al Jazeere na teritoriji Izraela. S jedne strane, američko saopćenje fokusira se na budućnost nakon rata, napuštanje humanitarne pomoći u Gazu, kapitaliziranje uspjeha u Libanu kako bi se postiglo političko rješenje. Naglašeno je da se situacija sa Iranom ne smije oteti kontroli. U izraelskom saopćenju nije niti jednom spomenut prekid vatre. Bilo je riječi o američkoj solidarnosti, o informacijama koje su date Blinkenu, te o potrebi da Izrael ostvari ciljeve.